17 časova, 5 minuta. Meni se pridružila moja koleginica Mara kako bismo zajedno porazgovarale sa trenerima bokserskog kluba Greatest. U pitanju su Filip Damjanović i Miloš Galjak. Dobro, ja da vas pozdravim, nismo se čuli neko vreme, da pozdravim i vas, momci. Povod vašeg dolaska je nešto što će se dogoditi u Lazarevcu 23. Ko će da nam ispriča nešto malo više o tome? Pa evo ja ću, dobro večer. Pa u Lazarevcu 23. to je sad u subotu, pravimo jedan turnir pod imenom Ljubav Rapče. To je turnir gde ćemo ugostiti takmičare iz više zemalja kao što su Republika Srpska, Makedonija, Crna Gora, zatim Mađarska i Bugarska. Dolazi nam 10 boksera iz Mađarske i 15 iz Bugarske. Također učestvovaće i mali takmičari iz naše zemlje. Bit će nekih 30 borbi za sada, međutim imamo još nekih 30 takmičara koji nisu upareni, tako da može taj broj izaći blizu 50. Turnir počinje u 1 sat popodne i može da traje do 9 uveče. Tako da od naših takmičara učestvovaće Sava Stevanović, Nikola Kamaljević, Adam Krstović i još 10 takmičara koji će učestvovati kako u takmičarskim mečima, tako i u uvodnim borbama. Bokserski klub Greatest je inače tehnički organizator, ako sam upravila, da, tako? Da, tako je. Ovako, imam pitanje, da li će stara hala sportskog centra biti dovoljna da primi toliki broj takmičara i verovatno zainteresovane publike? Pa, ja se nadam da će biti dovoljna, ali očekujemo veliku posetu. Bokserski klub Greatest je poznat po tome da kada organizuju turnire, da su turniri uglavnom posećeni dosta. Znam, zato i pitam. Da li ovo možda najmasovniji međunarodni turnir koji je Greatest organizovao, obzirom da ste nabrojali sve te zemlje goste? Pa sigurno da jeste. Bokserski klub Greatest i dokazuje i prethodnih godina da imamo ozbiljne organizacije i da se to čuje kako kod nas, tako u zemljama i okruženju, a negde i dalje. Tako da se ljudi rado odazivaju i nameću se sami da posete naše turnire koji su uglavnom dobro organizovani. Do sada ima 30 zvaničnih borbi, očekuje se još mečeva, je li tako? Jer 30 boksera čeka svoje adekvatne protivnike. Tako je, još uvek uparivanje boksera. Također će se mladi bokseri predstaviti svojim uvodnim borbama. Mi imamo, Greatest će izvesti nekih 10 svojih mladih takmičara koji će imati takvu premijeru u svom gradu da pokažu šta su naučili. Također imamo i, također će biti neke devojke će izaći na ring i nadam se će se što bolje predstaviti. Dobro, Filipe, samo da ponovimo za kraj, znači subota 23. novembar u 13 časova. To je to, mi vam želimo puno sreće. Važi, hvala vam mnogo što ste odvojili svoje vreme i došli ovdje kod nas. Mi ćemo naravno sve to medijski ispratiti, tako da vidimo se u subotu u 13 časova u staroj sali sportskog centra Kolubara. Kiss FM. Kiss FM.